Projekat upravljanja ljudskim resursima u lokalnoj samoupravi ušao je u drugu fazu, a u cilju njegovog predstavljanja u Nišu je održan infodan. Projekat sprovodi Savet Evrope u saradnji sa Ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave. Posle uspešno realizovane prve faze ovog projekta, koje je pratilo i usvajanje zakona o zaposlenima u autonomnim pokrajinama i jedinicama lokalne samouprave, opredelili smo se da uz podršku Evropske unije našim lokalnim samoupravama, gradovima i opštinama omogućimo u ovoj drugoj fazi da njih 50 u svojoj administraciji dobiju takozvane pakete podrške, koje će omogućiti da ne samo rad administracije bude efikasniji u korist građana i privrede, već da i zaposleni steknu nova znanja i veštine. Savet Evrope partnerski sa Evropskom unijom pokušava da donese primere dobre prakse i vrednosti koje postoje u Evropskoj uniji u ovoj oblasti. Ono što mi želimo da postignemo je vrlo prosta stvar, a to je da najbolji ljudi budu na najboljim mestima u državnoj upravi, lokalnoj samoupravi, a kao rezultat toga dobri, brzi, efikasni, transparentne usluge građanima u lokalnim zajednicama. Kako kažu iz resornog ministarstva, u lokalnim samoupravama u Srbiji treba da se uspostave evropske vrednosti kao što su predvidljivost, odgovornost, transparentnost, finansijska stabilnost, kao i učešće građana u javnoj upravi. Niš je učestvovao i u prvoj fazi ovog projekta, a proizvod toga je veliki broj donetih akata. Iz grada kažu da se promene u upravljanju ljudskim resursima u lokalnim samoupravama ne dešavaju preko noći i da je na tome potrebno još dosta rada. Grad Niš je imao priliku da učestvuje u prvoj fazi projekta. Zahvaljujući tome, imali smo značajnu podršku u uspostavljanju službeničkog sistema kroz obuke, ali i kroz donošenje 35 modela akata za efikasniju i kvalitetniju primenu savremenih principa upravljanja ljudskim resursima. Takođe moram da kažem da mi je drago da projekti koji za cilj imaju afirmaciju stručnog usavršavanja službenika, kao i programe obuka za zaposlene u jedinicama lokalne samouprave, imaju svoj nastavak, odnosno svoju drugu fazu, i grad Niš će sigurno učestvovati i u drugoj fazi, zato što su nam iskustva veoma pozitivna iz prve faze projekta. Nakon Niša, infodani će biti održani i u Kragujevcu, Novom Sadu i Beogradu. Cilj je da se uspostavi sistem za stručno usavršavanje zaposlenih u gradovima i opštinama u Srbiji, a ukupna vrednost projekta je 4 miliona evra.